Evo, ja želim svim građanima i građankama Ucinja, odbornicima, predsjedniku Skupštine opštine i predsjedniku opštine da čestitam praznik, da iskažem poštovanje za ono što je učinjeno i uvjerenje da će ovi sjajni projekti koji su promovisani ostvariti svoju svrhu i valorizovati velike vrijednosti turizma Ucinja. Raduje me da će jedan svjetski brend Karizma već od ove godine promovisati ono što je bogata turistička ponuda Ucinja. Imao sam sjajan sastanak sa predsjednikom Skupštine opštine i njegovim timom. Vidim da se veoma pažljivo priprema ova turistička sezona i očekujem da će bogatstvo Ucinja dobiti svoju vrijednost za sve građane Ucinja. Raduje me da je ovo praznik koji najavljuje jednu novu vrijednost Ucinja i to ime želim svim građanima i građankama Ucinja da ponovim čestitku praznika i da zaželim bolji kvalitet života na ovom prostoru.